Srpkinje ne damo! Prije i tokom suđenja Bjelopoljcu Radovanu Rakočeviću zbog krivičnog dijela izazivanje panike i nereda ispred osnovnog suda okupilo se nekoliko desetina građana koji su razvili trobojku sa natpisom Stop progonu srpskog naroda u Crnoj Gori. Rakočević je u sudnici istakao da prilikom dijeljenja informacije portala Alo.rs da je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović zaražen koronavirusom, nije mogao znati da je to lažna vijest. Koju niko nije demantovao iz kabineta predsjednika Crne Gore i u tome se zasniva odbrana, obzirom da nije ni znao da je informacija lažna. Ja mislim da će ovo biti prvi slučaj u Evropi, ako ne i šire, da je neko procesuiran i da je podignuta optužnica zbog objave, odnosno dijeljenja, sa jednog portala na svom privatnom Facebook profilu. Nijedan komentar nije ukazivao na to da je bilo panike ili straha. U optužnom predlogu tužilaštva navodi se da je Rakočević 9. aprila pola sata iza ponoći putem Facebooka prenio lažne vijesti na način što je objavio tekst pod naslovom Milo Đukanović obolio od koronavirusa i ima težu kliničku sliku bolesti. Uz kvalifikaciju dijela citira se i lažna vijest. Rakočević je naglasio da je suđenje nastavak političkog progona zbog njegove dugogodišnje borbe protiv vlasti i aktivnog učešća u litijama koje je organizovala Srpska pravoslavna crkva. On je i predsjednik lokalne mreže mladih DF-a. Suđenje se nastavlja 22. juna kada će odbrana predložiti saslušanje predsjednika Đukanovića. Neka crnogorska glasila objavila su tokom suđenja Rakočeviću da se ispred suda okupila grupa građana koja navodno brani huligane koji su na dan nezavisnosti skinuli i oskrnavili 13 državnih zastava. U pitanju je lažna vijest jer su građani ispred suda bili Rakočevićeva podrška.